Večeras je u Narodnoj biblioteci Janko Veselinović u Bogatiću održana promocija knjige Pod prekornim pogledom istorije autora Radovana Kalabića. U knjizi su dati mnogi portreti naših historijskih ličnosti o kojima, nažalost, naša šira čitalačka publika vrlo malo zna. Obuhvaćen je period od vožda Karađorđa i prvog srpskog ustanka, period oslobađanja Kosova 1912. godine, tadašnjeg predsjednika srpske vlade Milovana Milovanovića, zatim nepoznati detalji o knezu Mihajlu Obrenoviću, izdaje i hvatalje Dragoljuba Draže Mihajlovića, pa sve do današnjih naših savremenih trenutaka u kojima je izgrađivana voljom naroda Republika Srpska, prva naša savremena državna tvorevina preko Drine i način na koji je ona nastala. Prva trilogija Pod prekornim pogledom istorije predstavlja zbirku članaka, studija i historiografskih eseja koji su nastajali u periodu od 2008. do 2018. godine, do kraja 2018. To je znači u nekom vremenskom rasponu od 10 godina i sada su one uobličene u tri knjige pod jednim i jedinstvenim naslovom Pod prekornim pogledom istorije. Odakle, možda pitaće se neko u ovom naslovu, prekorni? Prekorni iz prostog razloga što ni mi, a bojim se i dobar deo čovečanstva, nije ni bio upoznat sa pravom istorijom iz neposredne prošlosti, ali i one prošlosti dalje, kako bismo je mogli nazvati. Ja sam se trudio da u ove tri knjige, shodno sa znanjima i deklasifikaciji dokumenata koji su se pojavljivali, sklopim jedan mozaik naše nacionalne istorije od 1804. godine pa sve do naših dana. Naravno, na tom početku naše savremene istorije stoji vožd Karađorđe i prvi srpski ustanak, ali i ono što je vezano za njega, to je pozadina njegovog ubistva u kome presudnu ulogu igraju Englezi, pa pored toga su dati historiografski portreti poput Milovana Milovanovića Balačka, predsjednika srpske vlade u vreme kada je sklopljen Balkanski sporazum i kada je oslobođeno Kosovo i Metohija. Zatim jedna grandiozna ličnost i gospodstvena figura istorijska kako je bio naš knez Mihajlo Obrenović. Zatim tu defiluje dosta ličnosti iz naše istorije kojima sam se trudio ne samo da ih predstavim u onom objektivnom nekom historiografskom značenju i smislu, nego da im na izvestan način i jednim živopisnim stilom udahnem izvesnu životnu notu. Bilo bi izlišno da sve tri knjige ove predstavljam i njihov sadržaj u jednom evo kratkom izveštaju kakav je ovaj. Zato ću da iskoristim priliku i da vaše cenjene gledaoce Mačve Info pozovem da bar prelistaju ove knjige i da se upoznaju sa njihovim sadržajem.